U toku je izrada sistema kojim će građani Srbije putem SMS poruka biti obaveštavani o nepogodama i elementarnim katastrofama koje se očekuju u području u kome žive. Zamišljen je da radi slično kao sistem Pronađime. Građani će biti obaveštavani jasno, kratko i precizno o pojavi i o vremenu kada se ona očekuje, a putem linka u poruci moći će da se vide i detaljnije informacije. Ono što je važno što se tiče meteorologije, ove poruke neće se odnositi, da kažemo, na neku tekuću prognozu i ono što je na neki način uobičajeno, već samo na one najekstremnije vremenske situacije koje i zahtevaju određenu aktivnost od strane građana u smislu da se i sami zaštite. Slični sistemi postoje u okruženju na području Hrvatske, Grčke i još nekim evropskim zemljama i to je jedan, da kažemo, napredan vid obaveštavanja građana o svim opasnostima koje ih očekuju. Mihajlović objašnjava da je zahtevno da se povežu svi subjekti, svi oni koji treba da daju informaciju, a da ona bude i proverena, da se omogući da korisnici mreža sva tri mobilna operatera dobiju poruku, kao i da budu pokriveni oni koji su u roamingu. Koliko se nepogoda očekuje na području Srema, neće biti poslata korisnicima na teritoriji drugih okruga. Sa druge strane, postoji tehničko ograničenje, dakle, za kratko vreme ne mogu previše korisnika da prime ovu poruku, ali svakako definisani su kriterijumi i građani će biti obavešteni nekoliko sati unapred o predstojećim nepogodama. U ovu aktivnost su uključeni pre svega Sektor za vanredne situacije, a zatim i Seizmološki zavod, Srbija vode, Direktorat za nuklearnu sigurnost, dakle svi oni koji su prepoznati kao subjekti sistema zaštite i spasavanja. Susedne zemlje su nekoliko godina razvijale ovaj sistem. U Srbiji se na njemu radi intenzivno posljednjih meseci, a završetak projekta se očekuje najkasnije do kraja godine.